Da peti put starter, ima prostora za kontranapad, mislim da je kasnije ovaj pas ili ipak nije, velika prilika za Poljsku. 1:0. Ko bi drugi nego kralj golova, Robert Lewandowski. Forest između dvojice, Forest je zadržao loptu, Ricci šutira iz okreta, Matt Ricci! Jedan od najlepših golova u ovim kvalifikacijama postiže Matt Ricci. Reaguje Hatton, brzo je presekao dodavanje, može da bude opasno, nije postavljena, odbrana Poljske, dobar udarac! 2:1 za Škotsku! Steven Fletcher za eksploziju na Hampden Parku! Grozicki, velika je gužva, stativa, gol! Gol 2:2 na Hampden Parku i sada Škotska nema nikakve šanse. Robert Lewandowski, 12. gol u ovim kvalifikacijama.